Crnogorska partija predala je izbornoj komisiji u Vojvođanskoj opštini Mali Iđoš izbornu listu pod nazivom Čojski i Sojski, Crnogorska partija, za učešće na lokalnim izborima koji su zakazani za 2. jun ove godine. Listu predvodi savjetnik za identitetska pitanja Crnogorske partije Nenad Stevović. Crnogorska partija izbornoj komisiji opštine Mali Iđoš upravo je predala svoju izbornu listu na kojoj su, pored nekolicine starijih, dominantno zastupljeni mladi, uspješni i obrazovani predstavnici crnogorske zajednice. Vjerujemo da će građani na predstojećim izborima 2. juna ukazati nam povjerenje i na taj način omogućiti da kroz djelovanje u Skupštini opštini Mali Iđoš promovišemo politiku suživota i tolerancije i da sa novim ljudima i sa novom energijom ponudimo nove ideje za dobrobit svih građana višenacionalne sredine. Naša opština zaslužuje mnogo više od statusa jedne od najnerazvijenijih vojvođanskih lokalnih samouprava. Feketić, Lovćenac i Mali Iđoš mogu biti mjesta za ugodan i lijep život ne samo naše, već i budućih generacija. To je fokus naše politike. Crnogorska partija će na izbornom listiću biti pod rednim brojem 3.